U kakvim uslovima počinje drugo polugodište u Crnoj Gori? Još se ne zna hoće li pod kojim uslovima prosvjetari štrajkovati u februaru. Kakav će biti odgovor Ministarstva prosvjete? Kakva je situacija na sjeveru? Jesu li seoske škole dobile vozila za prevoz đaka? Koliko škola je usvojilo preporuku i isključilo mobilne telefone tokom nastave? Naši gosti u nastavku su Olivera Leković, VD generalne direktorice Direktorata za predškolsko i osnovno obrazovanje i vaspitanje u Ministarstvu prosvjete. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. I sekretar Ministarstva prosvjete, gospodin Marko Šćukić, dobro jutro i vama. Dobro jutro i vama i dobro jutro gledaocima. Hvala što ste izdvojili vrijeme za nas. Evo, gospođo Leković, od vas prvo da čujemo jesu li sve osnovne škole jutros počele sa redovnom nastavom. Prema našim informacijama jesu. Znači, sve škole u Crnoj Gori su jutros počele sa radom, što je i predviđeno školskim kalendarom. Imali smo jedan manji problem sa jednom školom koja je tek dobila novo grijanje, ali taj problem smo uspjeli u petak i u toku vikenda da regulišemo. U pitanju škola Jedinstvo u Tuzima. Mm-hmm. Tako da i oni će imati jutro zagrijane učionice i krenut će nastava. Jako smo svjesni da je mnogo škola u lošem stanju, da decenijama su onako nisu održavane, da imamo tu dosta škola koje još očekuju sanaciju krovova, problem s grijanjima i tako dalje, ali ono što je bilo prioritet da bi krenulo drugo polugodište nesmetano, to je urađeno. Također, znači, radi se i bilo je već u medijima po pitanju prevoza učenika do škole, naročito kad su u pitanju ruralna područja, naročito na sjeveru. Već, znači, to je također u postupku. Stižu autobusi, minibusevi, kombiji, njih 26. Neki su, znači, već dodijeljeni. Računamo u toku februara da će to biti dostupno svima. Na taj način, pošto su to novi autobusi, da će to biti riješen problem za narednih 3 ili 4 decenije. I na tome se neće stati. Dobit ćemo i novi, još dodatno novca da se obezbijedi i da se zamijene stari kombi i autobusi koje smo imali od prije. Znamo jako dobro kad su ove hladnoće, da jednostavno djeca ujutro ustanu i neizvjesno je da li će stići od škole. Znači, želimo prvo to da otklonimo i smatramo da su to zaista prioriteti. Doći ćemo i do toga. Eto, vi ste pomenuli tu školu Jedinstvo. Mi smo u petak posjetili njih. Koleginica Nina Marković je bila. Dakle, svi problemi koje su oni imali u petak su sada regulisani i djeca sada su ušla u potpuno... Tako je. Ja sam u četvrtak neposredno razgovarala sa direktorom škole. Upravo da vidimo u slučaju da se taj dio koji je nedostajao ne obezbijedi, da vidimo kako organizovati nastavu, da li imaju uslove za online ili da se radi po smjenama. Međutim, naš tim koji je zadužen za to uspio je, znači, u petak da otkloni kvar, odnosno da nabavi taj dio i provjerili smo i u subotu to je sve radilo. Šta je sa vlagom u prostorijama? To je također, znači, sanirani je krov, bili su problemi i sa olucima, tako da to je sanirano, jedino što je ostalo još da se ti zidovi prekreće, ali, znači, sam dotok vlage je spriječen. Dakle, ovih 45 učenika koji idu u tu školu idu u potpuno bezbjedne učenice. Jutros, znači, trebalo bi da nesmetano pohađaju nastavu. Dobro. Sada, gospodine Šćukiću, da nam kažete kada u prosvjeti imate obračune zarada i imali u tom obračunu povećanje plata za prosvjetare, oni čekaju obračun, hoće li se tu nešto promijeniti? Pa je ovako, već smo prethodnih nedelja je ovo pitanje koje onako okupira dosta javnost i čuli smo razne stavove i sa strane sindikata i sa strane resornog ministarstva. Jedno što vam mogu kazati jeste da upravo sad do ovih dana, danas i sutra, mi očekujemo da ćemo od direktora obrazovnih ustanova dobiti obračune zarada kako bismo dali određene upute direktorima koji su od nas zahtijevali upravo te upute na koji način će vršiti obračune. Mi smo se obratili još jednom ministarstvu financija i još jednom zahtijevali od njih odgovor na koji način će biti izvršene obračuni zarada i još jednom smo, naravno, ministarstva financija dobili odgovor
da će obračun zarada biti izvršen na način kako je izvršen u decembru 2023. godine, da budžetom nisu predviđena sredstva za povećanje zarada i da saglasno članu 22 granskog kolektivnog ugovora nisu stvoreni preduslovi da bi moglo da se obračun zarada rade sa uvećanjem od 10%. To je odgovor koji smo mi dobili od Ministarstva financija, to je odgovor koji smo mi proslijedili direktorima škola i očekujemo u naredna dva dana, danas i sutra, već da ćemo dobiti obračune od direktora po tim uputima. Da. I sindikata najavljuju protest ili štrajk, još nisu dogovorili šta i pod kojim uslovima će to biti od februara. Budući da ne postoji taj dogovor oko minimuma procesa rada, oni su kazali da oni mogu sami da donesu minimum procesa rada. Šta će biti odgovor od Ministarstva prosvjete? Pa vidite, djelatnost prosvjete prije svega osnovnog predškolskog i osnovnog obrazovanja, a u određenim slučajevima i srednjeg i visokog obrazovanja, ako se ugrožava program rada i obrazovanja, jeste propisana kao djelatnost od javnog interesa. Upravo to je zakonom o štrajku iz 2015. godine i predviđeno donošenje akta o minimum procesa rada. Nažalost, upravo i tim zakonom jesu i predviđene procedure na koji način je trebalo da bude donešen akt o minimum procesa rada, međutim, to nije urađeno. Tim zakonom je bilo predviđeno da u roku od 90 dana od dana donošenja zakona poslodavac, predstavnici sindikata i predstavnici i državni predstavnik države treba da donesu saglasno, da donesu akt o minimum procesa rada. To nije urađeno, to je bio prvi korak. Nakon toga je postojala obaveza državnog organa da obavijesti Agenciju za mirno rješavanje sporova ukoliko se ne donese akt o minimum procesa rada. Nisam siguran da je i to urađeno te 2015. godine. Nakon toga je postojala obaveza Agencije za mirno rješavanje sporova da se obrazuje arbitražno vijeće koje je trebalo donese akt o minimum procesa rada koji je morao biti donijet u roku od 30 dana od dana obrazovanja arbitražnog vijeća. Ni to nije urađeno, tako da mi u ovom momentu imamo jednu situaciju u kojoj akt o minimum procesa rada ne postoji, a akt o minimum procesa rada koji je donesen 2006. godine nikada nije stavljen van snage. Nisam siguran da kao što sam i kazao, upravo taj akt o minimum procesa rada jeste treba da bude produkt saglasnosti socijalnih partnera i nisam siguran da jednostrano donošenje akta o minimum procesa rada može da bude u skladu sa zakonom o štrajku, ali svakako ono što mogu da kažem jeste da i u tom slučaju Ministarstvo prosvjete nije nadležno za donošenje odluke ili reagovanja na donošenje akta o minimum procesa rada, već su to, kako je zakonom o štrajku predviđeno, nadležne inspekcije, inspekcija rada i upravna inspekcija koja prate tu oblast. E sad, imate jednu grupu prosvjetara koja je izričita u tome da treba ući u generalni štrajk od februara, odnosno kada se steknu uslovi. Hoće li prosvjetari snositi neki vid odgovornosti koliko uđu u taj štrajk? Pa vi ste vidjeli da zakonom o štrajku je i predviđeno da prilikom donošenja odluke o štrajku predstavnik sindikata treba uz ostale obaveze koje ima i da dostavi spisak zaposlenih koji stupaju u štrajk. To je jednostavna odredba koja je propisana zakonom. Jednostavno je to i odredba, pretpostavljam, koja je onako i uvedena iz tih nekih razloga da bi u slučaju kršenja zakona o štrajku i nesprovođenja po propisima mogla da se utvrdi neka odgovornost. Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija nije poslodavac i ne smatra se poslodavcem zaposlenih u prosvjeti, već su to direktori ustanova. Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija u ovom momentu će budno pratiti i nalaziti rješenje i pokušavati da riješi ovu situaciju, ali kao što sam prije kazao, odgovornost u slučaju nepoštovanja zakona nije na Ministarstvu prosvjete, nauke i inovacija, već isključivo na radnoj i upravnoj inspekciji koje prate svu situaciju koja se dešava i da će u skladu sa svojim nadležnostima preuzeti sve što je neophodno kako bi se ispoštovao zakon o štrajku. Oni su zaprijetili tužbama, kazali su da će tužbe samo za godinu koštati 20 miliona eura građane Crne Gore, toliko je trebalo, kako kažu, i za povećanje plata. Je li pravni tim Ministarstva prosvjete sagledavao to i da li bi te tužbe bile opravdane ili su argumenti na vašoj strani? Pa vidite, ovo je tema koja već
dvije, tri nedelje i više u stvari okupira javnost i mislim da smo već više puta izašli sa stavovima, ajde kažemo onako suprotstavljenim stavovima mi i predstavnici sindikata, kad kažem mi mislim na Ministarstvo prosvjete i koje onako negdje zastupa i kao resorno ministarstvo zastupa i stavove više i vlade i ministarstva financija i očigledno je da ne možemo da imamo isto stanovište i da nemamo isto stanovište. Evo upravo i ovaj odgovor koji smo dobili od ministarstva financija povodom obračuna zarada potvrđuje to da imamo suprotna stanovišta i gledišta na ovu situaciju kako je treba riješiti. Ono što mi možemo da kažemo u ovom momentu jeste te situacije, ukoliko postoje kao što je ova, i jesu možda situacije koje trebaju se rešavaju pred nadležnim organima, da ukoliko jedna od strana smatra da je u pravu, nadležni organi, prije svega tu je Agencija za mirno rešavanje sporova, u krajnjem slučaju i sud, koji će donijeti odluku koja je strana u pravu i na kraju isplatiti štetu ili nadoknaditi štetu onoj oštećenoj strani. Ono što mi u Ministarstvu prosvjete, nauke i inovacija negdje možemo da kažem i da zamolimo i da možda potenciramo, jeste da se upravo ovakvi sporovi možda rešavaju na taj način, da ne idemo u neku eskalaciju i produbljivanje problema, već da ispoštujemo institucije sistema, a da se obrazovanje i sistem obrazovanja funkcioniše na način kako je do sad funkcionisao bez ometanja treće strane, a to su naravno djeca i roditelji koji su indirektno pogođeni, mogu biti pogođeni sa eventualnim štrajkom. Da. Pa eto, postoji li neki stav ministarstva po tom pitanju? Bi li takve tužbe bile opravdane u ovom trenutku? Pa više puta smo ga iznijeli. U ovom momentu stav ministarstva jeste da te tužbe ne mogu biti opravdane. Tačnije da je tumačenje ministarstva financija, ministarstva prosvjete, ono tumačenje koje smo predstavili, ispravno. Naravno, uvažavamo svako drugačije tumačenje. Naravno, uvažavamo, vidjeli smo da se u javnosti pojavila tumačenja mnogih pravnika. Izvinjavam se, jeste pravnika. Sve to nije nešto što mi odbacujemo kao nemoguće. Očekujemo i da druga strana neđe prihvati i ovu stranu koju zastupa ministarstvo i da se to onako riješi na jedan civilizovan način kroz institucije sistema. Evo, Olivera, imajući u vidu kvalitet obrazovanja, rezultate učenika, generalno loše stanje u obrazovanju, pa i nezadovoljstvo roditelja, moraju da kažu uče sa djecom da plaćaju privatne časove i nas su više puta zvali u redakciju da podijele svoje iskustva. Da li, a i vi dolazite iz obrazovnog sistema, zato vas to pitam, da li prema vašem mišljenju baš svi prosvjetni radnici zaslužuju povećanje zarada u ovom trenutku? Ovako, uvijek kad imamo neke probleme, naročito kad djeca ne pokažu dovoljan kvalitet znanja, na udaru su sami nastavnici. Mi jesmo, odnosno bila sam dio ljudi koji su bili neposredno u kontaktu sa djetetom i radila u učionici. Mi jesmo zato negdje možda i najdostupniji i javnosti i roditeljima za kritiku, ali upravo obrazovni sistem je sistem. I ne može biti odgovorna samo jedna osoba, odnosno samo jedan segment. Tako da mi imamo generalno velike probleme u obrazovnom sistemu. Preuzela sam ovu funkciju upravo želeći da doprinesem i da ukažem na sve te probleme. I znači vidimo da imamo probleme i sa programima, što ćemo u narednom periodu nastojati da regulišemo, probleme sa udžbenicima, probleme sa neuslovnim školama. Znači, dosta je tih problema koji su se dešavali, nisu se rješavali. I posebno je kulminiralo i osjećamo da roditelji naročito reaguju od 17. godine kad je urađena izmjena programa. Smatramo da tad to nije urađeno najstručnije jer je jako kratko vrijeme izmijenjeno u smislu da je fond časova nedjeljni djeci smanjen, a ostao isti obim, naročito iz predmeta iz prirodnih nauka. Tako da vrlo često možemo čuti da djeca i roditelji kažu brzo se prelazi gradivo, ne razumijeće, a da ne shvataju da je negdje pritisak na nastavniku da ispoštuje taj program. I onda naravno pribjegava se tim privatnim časovima. Ovo konkretno što se tiče same plate,
Plata, znači to je neko lično primanje svih zaposlenih, bez obzira u kojoj profesiji neko radi. I u svakoj profesiji imamo oni koji su odgovorni, koji pokazuju i znanje i volju i oni drugi. Imamo i početnike u poslu, imamo ljude pred penziju. Tako da ono što mislimo da bi bilo dobro, da se negdje obrati pažnja, da se kad dolaze nadzorne službe i inspekcije u škole, da se ne konstatuje samo problem, nego da uđemo u uzrok i da nastavimo da ga riješimo. Ako nekome treba doedukacija, da se uputi na doedukaciju. Ako nekome potreban određeno vrijeme neki mentor, znači neko stručniji, da ga negdje vodi kroz taj postupak rada, također da radimo tome. Vrlo često ono što utiče na kvalitet i rada i prenosa znanja djece je i ti uslovi u školama. Znamo za Podgoricu i za Primorje da su škole prebukirane, da imamo sve više škola koje se približavaju broju od 2000 ili preko 2000 učenika, da radimo 5 smjena, da je porodicama jako teško da se organizuju i da isprate dijete, jako teško jer moraju dodatno da odvajaju novac za produženi boravak jer mnoge škole nemaju uslov ni za to. Tako da to je mnogo, mnogo je razloga, mnogo je problema i ne želim da se negdje upire prst samo u nastavnika, ali jesmo za to ko zaista radi, ko stvara kadar dobar, ko stvara djecu zadovoljnu, djecu iza čijih ocjena stoji zaista znanje, želimo da ih podržimo i da ih nagradimo. Da. Evo, vi ste, gospodine Šćukić, jutros saopštili da će biti obračun zarada po tom, kažem, starom sistemu, da neće dobiti veće plate. Od toga zavisi i odluka sindikata prosvjete na koji način će ući u štrajk ili protest. Pod kojim uslovima vi mislite da u ovom trenutku oni to mogu da urade? Da li uopšte da ne idu na časove ili da održe neke časove, neke ne? Kako će to, šta zakonski oni sada mogu da urade? Pa evo, jasnio sam negdje u sklopu prethodnog pitanja da nije ispoštovana neka procedura zakonska koja je trebala da bude ispoštovana od momenta donošenja zakona o štrajku. I kazao sam da ovaj eventualno preuzimanje jednostranih radnji u smislu organizacije štrajka i donošenja, u smislu donošenja akta o minimum procesa rada, nije nešto što je u nadležnosti Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija. Na koji način planira sindikalna organizacija da organizuje štrajk i koji su neki budući koraci koji trebaju koji oni planiraju da urade, to je možda nekako više pitanje za njih nego za nas, ali svakako da ćemo mi ono pratiti i da ćemo, naravno, kao što sam prije kazao. Jeste li spremni za svaku moguću opciju i da bude tog štrajka sada početkom februara, da se reorganizuje nastava, šta će pa vidite, se desiti? Mi moramo imati neku društvenu odgovornost i društvenu svijest da nikako nije dobro i da ne možemo organizovati štrajk koji bi značio obustavu rada i neobrazovanje djece i neprimanje djece u predškolskim ustanovama i tako dalje i tako dalje. Jednostavno, ja vjerujem da smo dovoljno sazreli, da smo onako dovoljno i društveno odgovorni, da nećemo sebi dozvoliti tako neke ekstremne mjere koje bi značile u potpunu obustavu rada i u osnovnim i u predškolskim, srednjim ili visokim obrazovnim ustanovama. Nešto sam siguran da sindikat ne razmišlja na taj način, nešto sam siguran da svi uposleni ne razmišljaju na taj način, nešto sam siguran da i ukoliko dođe do tog štrajka da će morati biti ispoštovani ti minimum procesa rada koji postoje, koji su takvi kakvi jesu. Dobro. E sad, mi smo pomenuli, na početku ste vi zapravo pomenuli uslove rada u školama i eto, nama je primjer bila ta škola Jedinstvo. Bilo je još škola koje su nazvali sa teritorije Podgorice, ali i sa sjevera Crne Gore. Kakva je situacija u školama? Na šta ćete posebno obratiti pažnju? Pa evo, već sam znači dijelom odgovorila da prioritet je bilo to sanacije krovova, da negdje osposobljavanje grijanja. U mnogim školama je i stavljeno kompletno novo centralno grijanje, negdje su urađeni remonti, znači to je neki glavni uslovi da im je u prostorijama da je toplo, da nema vlage, da prokišnjava. U toku, znači januara je
se nastalo da se sve to završi. Ovaj slučaj sa ovom školom u Tuzima sam pomenula da je zaista bio ovaj problem do prije nekoliko dana, ali da evo provjeravali smo za vikend da je to sanirano. Pomenuli smo već i prevoz, znači da djeca fizički bezbjedno mogu da dođu do škola. Obezbjeđeno je tih 26 kombija i minibuseva. Jesu li one podijeljene školama? To je za sjever, za seoske škole? Sjever, mislim da je jedna škola bar, ali uglavnom je ovaj sjever. Oni jesu, ali ne svi. Znači, u postupku je, znači tu postoje određene procedure. Ne znam, možda Marko može više... Mogu da se uključi, naravno. Mi očekujemo da će krajem ovog mjeseca nam stići 7 kombi vozila kapaciteta 7+1 i imamo 7 škola koje smo odredili kojima će ti kombi vozila biti dodijeljeni. Dvije su škole iz Nikšića. Čini mi se Jovan Mičunović i nisam siguran, Dragnić jeste, škola Dragnić. Onda imamo dvije škole u Pljevljima, jedna je Vladimir Olović, čini mi se druga je škola Kruševice. Onda imamo jednu školu u Baru, Bratstvo i jedinstvo. Imamo jednu školu u Plužinama, škola Bajo Pivljanin. I imamo jednu školu u Kolašinu, čini mi se Međuriječe jeste. To su škole koje bi trebale da dobiju u ovoj prvoj isporuci kombi vozila koja će zadovoljiti njihove potrebe. Naravno, ono što smo još uradili kao jedan od koraka u ovoj fazi jeste da će u tim vozilima biti ugrađeni GPS uređaji koji će pratiti u budućem periodu i stanje potrošnje i kretanje vozila. Jednostavno su to neki koraci koji moraju se preduzeti kako bi se smanjili troškovi. Vozila koja se mijenjaju su stvarno dotrajala, već onako vozila koja imaju i određenu starost i koja su onako po svojoj potrošnji dosta upitna, tako da se radi po tom pitanju. Tokom februara, mislim da će u toku februara stići nam i ostalih 19 vozila koje je koleginica pomenula, oni su većeg kapaciteta i njihova raspodjela će krenuti, pretpostavljam, do početka marta da će biti podijeljena. Naravno, isto će se ići po prioritetima, po stvarnim potrebama, jer mi imamo već određene škole koje vrše zakupe vozila kod drugih prevoznika kako bi prevozili đake. To su onako prioriteti koji moraju biti riješeni i na te stvari ćemo staviti fokus u budućem periodu. Evo, mogu da kažem da ovom nabavkom sadašnjom ćemo pokriti nekih 30% potreba, da je nabavkom koja je završena i vozilima koje su nabavljene 2022. godine pokriveno još 30% potreba, a da su stvoreni preduslovi da se već ove godine krene u nabavku i dodatnih 30%, čime ćemo zaokružiti u potpunosti potrebe školskih ustanova za prevozom učenika. Ministarstvo je obezbijedilo i računarsku opremu koja je vrijedna preko 6 miliona. Je li ta oprema instalirana? Kakva je situacija? Mislim da smo mi malo ispromovisali tu situaciju, da je sa instalacijom opreme već započeto. U pitanju, kao što ste kazali, oprema velike vrijednosti, velikih gabarita i očekujemo da će... Ono je trebalo već, imali smo i neke najave, već tokom drugog polugodišta biti jedan veliki dio te opreme instaliran, međutim tu je došlo do određenih administrativnih problema i ti rokovi su se malo pomjerili, ono što je značajno reći da to nije veliko pomjeranje rokova, da mi očekujemo ove nedelje, iduće nedelje i za dvije nedelje onako malo veći broj isporuke robe i ujedno montiranje opreme u školama. Vidimo da svaka škola, onako kako je projektovano, jeste da svaka škola dobije minimum jednu opremljenu računarsku učionicu, kao i da se pospješe ostali uslovi za rad nastavnika, nastavnog osoblja u školama. Ovom nabavkom i ovom investicijom procjenjujemo da ćemo negdje zadovoljiti 50% potreba škola, što nije nikako malo. Ukoliko bi uspjeli još da stavimo opremu koja već postoji u školama kada stavimo u funkciju, znači očekujemo će biti čak i nekih možda 70% potreba škola biti pokriveno, a to su sve neki preduslovi da bismo mogli da uvedemo i digitalizaciju u školu, da bismo mogli da smanjimo administraciju koja opterećuje nastavno osoblje i tako dalje.
Preporuka ministarstva bila je i da se mobilni telefoni ne koriste na nastavi. Imate li mi podatak koliko je škola to usvojila? Mi smo jutro se bili u osnovnoj školi Oktih u Podgorici koja kreće od drugog polugodišta s tom preporukom. Jeste, ta preporuka je negdje novembar, decembar ispred ministarstva. Ono što sam primijetila da je naišla na podršku uprava škola i nastavnika. Nemamo povratnu informaciju koliko tačno škola je krenulo. Znam da su neki odmah stupili da primjene to, tu preporuku odmah u novembru, a neke škole su čak i prije te preporuke polako krenule i onda smo uvidjeli da je to u praksi realno. Način na koji to se radi je taj da imamo na umu i potrebu roditelja da zna da je dijete bezbjedno stiglo u školu, naročito kad je škola koja radi u više smjena, ali i da sačuvamo taj proces učionici, znači da se on ne ometa. Znači, obično su napravljene one kutije gdje dijete prilikom ulaska u učionicu odlaže svoj uređaj i da negdje taj telefon ne skreće djetetu pažnju, da bude više skoncentrisano na nastavu. Također, dozvoljeno je, ako je za potrebe nastave potreban telefon, da se to također omogući. Ali vidimo, znači, da niko nije našao neki razlog da se to ne sprovede. Znači, važno je da budemo dosljedni, da ako smo uveli pravilo u školi, da se svi nastavnici toga pridržavaju, da se negdje odrede i koje mjere ili kazne će biti u slučaju da neko to zloupotrijebi. Vidimo i da roditelji podržavaju, tako da mislim da je to jedan dobar korak. Ono što je također jako važno, naročito u ranom uzrastu, razgovori sa roditeljima, da negdje se skreće pažnja, da kolika je štetnost, jer i dalje imamo osjećaj da nisu roditelji dovoljno svjesni štetnih uticaja, a mi učionici smo to primjećivali iz godine u godinu da djeca imaju problem, sve veći problem sa socijalizacijom, sa motorikom, generalno sa nekim fizičkim razvojem. Posebno je problem u te prve tri godine, a vidite u grad kad odemo da vrlo često djeca u tom ranom razvoju imaju telefon. Ono što možda treba još reći, osim ovih računara, da je obezbijeđeno za 45 škola i internet signal, tako da ovo jeste jako važno jer su planirane reforme i izmjene nastavnih programa i ovo što je Marko rekao, znači sve ovo će dati uslove da krenemo u digitalizaciju, ujedno i smanjenje obima administrativnih poslova za nastavnike. E sad, prije nekoliko mjeseci konačno je počela izgradnja novog objekta osnovne škole Vladimir Nazor u Podgorici. Da nam kažete koji su to još najvažniji objekti koji biste izdvojili, koji će početi da se grade tokom ove godine? Pa, ove godine i tokom naredne godine i 2006. godine su planirani stvarno veliki projekti, veliki poduhvat i velike investicije u oblasti obrazovanja. Kao što ste pomenuli, školu koja je već počela da se radi, u kojoj se radi u toku, mi imamo školu u Tivtu, u kojoj se naravno radi u toku, i vrtić škola u Tivtu, u kojoj se radi u toku. Ono što je izvjesno da ove godine može i bit će započeto vjerovatno sa izvođenjem radova, jesu vrtići u Ulcinju i u Baru. Osim toga imamo veliki dio projekata. Ono što gdje stavljamo fokus jesu upravo možda primorska oblast, primorski region i centralni, gdje dolazi do povećanja broja đaka, i tu moramo onako da učinimo sve što možemo da popravimo infrastrukturu. Tokom ove godine su projektovani, su predviđeni i odvojena sredstva za izgradnju, projektovanje, izradu glavnih projekata za vrtić i za osnovnu školu u City kvartu. Osim toga, predviđene su određene adaptacije po mnogim školama, izgradnja paviljona u osnovnoj školi Oktovih i tako dalje. Baš nekih dosta projekata je predviđeno, vezano
koji će se biti realizovani na teritoriji cijele zemlje. Mogu da kažem da mi osim toga imamo i određeni tekući budžet koji je predviđen za sanacije. Upravo ranije kad ste pomenuli na škole, mi smo hitnim sanacijama, hitnim preusmjeravanjem sredstava pokušali da riješimo, da saniramo te probleme koje imamo, i mi imamo određena sredstva koja su predviđena za te svrhe. Ono što negdje moramo da možda potenciramo i ovom prilikom jeste da apelujemo na direktore škola da budu malo onako proaktivniji u smislu svojih zahtjeva i u smislu više pokazivanja interesovanja da od nas zahtijevaju rješavanje, dostavljanje određenih sredstava kako bi riješili neke stvari koje mogu da se riješe u svojim školama. Osim ovih projekata, da kažem onako, gdje se fokus stavlja jeste izgradnja i pripremanje dokumentacije još jedne škole u Tivtu, jer je Tivat onako jedan od gradova koji doživljava, da kažem, ekspanziju u povećanju broja korisnika obrazovanja. Vrtić u Beranama je završen ovaj idejni projekat. Tako da ima nekih dosta projekata koji trebaju da tokom ove godine budu finalizirani, da se krene u izgradnju, a naravno i tokom ove godine stvarati preduslove za gradnju i početak gradnje za 2025. godinu. Tu znamo da su planirane gimnazije, još jedna gimnazija u Podgorici, jedna gimnazija u Baru. Za ovu godinu, da ne zaboravim, planirane su mnoge fiskulturne sale, naročito na sjeveru zemlje. Sala fiskulturna za DIF fakultet u Nikšiću i mnogi drugi projekti koje moramo ispratimo, i šta će nas karakterisati u odnosu na prethodni period jeste da pokušamo da sve te rokove koji su predviđeni zakonima onako ispoštujemo, da ne dolazi do nekih kašnjenja i da nekako ti projekti budu stvarno realizovani. Na vrijeme, da. Olivera, vi ste pomenuli i reformu obrazovanja, izmjenu nastavnih programa. Kada će to krenuti? Sa izmjenama programa već tokom ove kalendarske godine, i nadamo se da one naredne, znači 2025. da ćemo bar te programe, a onda na osnovu njih dalje da idemo i u izmjenu udžbenika. Ono negdje što smo uradili eto za ovih nekih 15 dana, moram da kažem da se nalazim s jednom sjajnom ekipom, i ostale direktorice direktorata su došle iz prakse, da napokon imamo da nekoga ko razumije probleme iz učionice i ko želi da čuje. Ono što smo već uradili i što čemu težimo, znači da se obrazovni sistem depolitizuje i decentralizuje. Imali smo prijem svih direktora osnovnih škola, znači oko 160 ustanova i 55 srednjih škola, gdje između ostalog su imali priliku da reaguju na izmjene pravilnika za eksterno testiranje. Tu smo stavili posebno akcenat poslije onoga što nam se desilo prošle godine u aprilu i junu, da ne želimo da se nešto imalo slično desi, da to shvate ozbiljno, da ćemo u narednom periodu da upoređujemo rezultate škola na eksternim testiranjima i na kraju one koje oni zaključuju, da u smislu da te kriterijume, znači, negdje približimo i da zaista imamo neke realne ocjene iza kojih stoji znanje. Tom prilikom u susretu sa direktorima također izražena želja da se jednomjesečno sastaju, i ono što mislimo da je posebno dobro, određena je osoba ispred Ministarstva prosvjete koja stoji na usluzi svim direktorima škola u Crnoj Gori po pitanju pravnih pitanja. Znači, mogu da se obrate i da traže savjete, jer smo vidjeli da dosta novih direktora u kratkom vremenu je došlo na tu funkciju i da se tu negdje možda najbolje ne snalaze i da im je tu posebno potrebna podrška. Ono što također smo pokrenuli, vjerujem na radost mnogih nastavnika, je određivanje ovih viših zvanja. Imamo, znači, zatekli smo da nisu riješeni od 2019. godine. Znači, viša zvanja prilikom odluke za dodjelu višeg zvanja određenom nastavniku, tom utiče i na platu, zavisno od nivoa. Tako da sad radimo, znači,
znači baš onako ubrzano, punom parom, svaki minut odvajamo za to, ne bi li se približili 2024. i da onda to ide u nekom određenom kontinuitetu. Pratit ćemo i dalje. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za nas. Hvala vama. Hvala vama na pozivu.